Ruske snage pokrenule su veliki napad na ukrajinske gradove tokom noći 8. maja. Rusija je tokom cele noći lansirala krstareće i balističke rakete, rakete i bespilotne letelice tipa Shahed, izvestile su ukrajinske vazduhoplovne snage, a cilj je bila energetska infrastruktura. Ministarstvo energetike Ukrajine saopštilo je da je energetska infrastruktura napadnuta u Poltavskoj, Kirovgradskoj, Zaporoškoj, Lavovskoj, Ivano-Frankovskoj i Vinjičkoj oblasti. Šteta se istražuje i već se radi na obnavljanju električne energije i kapaciteta za proizvodnju električne energije. Obim štete trenutno nije jasan, međutim u Poltavskoj oblasti ruski dron je udario u infrastrukturni objekat i tom prilikom je izazvao strašan požar. Stanovnici su također prijavili da su čuli eksploziju u Kijevu oko 5 sati i 30 minuta po lokalnom vremenu. Vojna uprava Kijevske oblasti je također izvestila o eksplozijama oko Kijevske oblasti u blizini glavnog grada. Ruske oružane snage su izvele seriju udara u oblasti autoremotne fabrike Drnicki i u pravcu fabrike aviona Antonov u Kijevu, rekao je za RIA Novosti koordinator Nikolajeva Sergej Lebedev, pozivajući se na svoje kolege. Preko 50 raketa i više od 20 dronova Shahed gađali su infrastrukturu u oblasti Lavova, Vinice, Kijeva, Poltave, Kirovgrada, Zaporožja i Ivano-Frankovska. Sve neophodne službe već rade na ublažavanju posledica ruskog terora. Ceo svet mora da razume ko je ko. Svet ne sme dati šansu novom nacizmu, napisao je Volodimir Zelenski na mreži X. Istovremeno, više od 40 dronova napalo je teritoriju Belgorodske oblasti u proteklih 24 sata. U napadima je poginulo 8 osoba, a povređeno je 45, saopštio je gubernator oblasti Vjačeslav Glatkov. Inače, Rusija danas slavi 79. godišnjicu pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Na Crvenom trgu u Moskvi počela je vojna parada povodom dana pobede nad nacističkom Nemačkom u Drugom svjetskom ratu, a ruski predsjednik Vladimir Putin će po 21. put izvršiti smotru kao glavnokomandujući vojske. Svečanoj paradi u Moskvi prisustvuju i predsjednici Belorusije, Kazahstana, Tadžikistana, Turkmenistana, Kube, Laosa i Gvineje-Bisao. U nekim dijelovima Rusije, povodom dana pobede 9. maja, već su održane vojne parade. Vojne parade održane su u Vladivostoku, Novosibirsku, Habarovsku. U paradi pobede u Moskvi, kako je ranije najavljeno, ove godine će učestvovati više od 9000 ljudi i više od 70 komada tehnike, kao i dve vazduhoplovne grupe pilotske akrobatike ratnog vazduhoplovstva Rusije, ruski vitezovi i striži. U Rusiji se svake godine 9. maja, povodom dana pobede nad fašizmom, u Drugom svjetskom ratu održavaju parade pobede u više gradova, a centralna je na Crvenom trgu u Moskvi. Rusija nije poslala pozivnice za današnju vojnu paradu ambasadorima i zvaničnicima zemalja koje smatra neprijateljskim, izjavila je portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Zaharova je istakla za TAS da zvaničnici neprijateljskih zemalja nisu pozvani na paradu za dan pobjede treću godinu za redom. One nisu pozivane od 2022. godine, jer režimi u tim zemljama vode, hajde da to formulišemo kao neprijateljsku politiku. To je termin koji je uveden, ali oni zapravo vode agresivnu politiku prema našoj zemlji, a mi to formulišemo kao hibridni rat. Predsjednik Rusije Vladimir Putin obratio se okupljenima. Rusija će učiniti sve da ne dođe do svjetskog sukoba, ali nećemo nikome dozvoliti da nam preti. Naše strateške snage su uvijek u pripravnosti, poručuje Putin. On je tom prilikom svim građanima Rusije čestitao dan pobjede. On je podsjetio da je sudbina čovječanstva rješavana u veličanstvenim bitkama koje su odigrane kod Moskve, Kurska, Sevastopolja. Na samoj paradi, posle brojnih pešadijskih jedinica, počeo je moćni defile tenkovskih i artiljerijskih jedinica, sistema PVO, raketnih jedinica. Pored tribina prolazi mehanizowana kolona strateških raketnih trupa. U njenom sastavu su autonomni laseri raketnog sistema JARS 54. gardijske raketne divizije. Maršu se pridružuje kolona protivvazdušnih raketnih sistema S-400, Triumf 549 zenitno-raketnog puka sa ordenom Lenjina i crvene zastave vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Borbene karakteristike ovog sistema koji su postavili ruski dizajneri u potpunosti su potvrđene rezultatima praktične upotrebe tokom specijalne vojne operacije. Danas raketne trupe u potpunosti koriste izuzetne mogućnosti za prenos ovog sistema i njegovu sposobnost da zasigurno pogode metu
bilo gde u svetu. Raketne formacije naoružane sistemom JARS ostaju ogromna sila nuklearnog obuzdavanja i pouzdani garant bezbednosti Ruske Federacije. Poslednji u paradnoj formaciji vojne tehnike su oklopni transporteri na točkovima na platformi Bumerang sa zastavama oružanih snaga Ruske Federacije. Iznad Crvenog trga je čuveni kubanski dijamant koji čine 9 akrobatskih timova Su-30 i MiG-29, ruski vitezovi i striži. Na kraju parade, vojni muzičari iz kombinovanog orkestra izvode pesmu Domovina. U zvuke marša, oproštajne Slovenke, orkestar napušta Crveni trg.